Ljubitelji najvažnije sporedne stvari na svetu, ali i poštovaoci imena Jovana Gojkovića Cuneta i Vladimira Tokovića Toka, okupili su se po sedmi put da se uz bubamaru podsete nekadašnjih fudbalskih veličina. Cune Gojković je rođen 75. godine, život je u saobraćajnoj nesreći izgubio prerano, 22.12.2001. godine. Prve fudbalske korake je napravio u BIP-u da bi ga karijera kasnije vodila do zadrugara, borca, Čukaričkog, Crvene zvezde i Iraklisa. Išla bi ta karijera i dalje da nije bilo tog kobnog 22. decembra. Gol u finalu nacionalnog kupa 99. godine, kada je prošetao odbranu večitog rivala i postigao pogodak za svoju voljenu Crvenu zvezdu, i danas se prepričava. Vladimir Toković Toko je rođen 1962. godine, da bi svoj životni vek završio 2006. tačno tamo gde je proveo najviše vremena u svom životu, na fudbalskom terenu. Njima u čast fudbalska budućnost Srbije danas se okupila na stadionu BIP-a. Kako vreme prolazi, ne samo da ne bledi uspomena na naše velike prijatelje, velika fudbalska imena Toka i na Cuneta, nego u ovo vreme sivila i jedne, da kažem, ispod prosječnosti srpskog, vrhunskog srpskog fudbala, njihovo znanje, njihovo umeće, moram da kažem, jedno ljudsko ponašanje, ljudski odnos i prema igri, prema gledaocima, prema svojim prijateljima, prema svojim sportskim, da kažem, rivalima, daje nam za pravo da tek sad sagledamo, a mislim da će to biti i u narednom periodu, da u pravom smislu sagledamo njihovu i fudbalsku i ljudsku veličinu. Predsjednik fudbalskog kluba BIP Nenad Stanković se nada da će se ova tradicija nastaviti i u narednim godinama. Ostaje žal što se pre svega zbog financijskih problema na turniru nisu pojavili Zenički Čelik i Istra iz Pule, klubovi u kojima je Toko igrao. Međutim, veliko je zadovoljstvo što je u Čačak došla ekipa grčkog Iraklisa, smatra Stanković. Pre svega meni kao organizatoru i ljudima iz fudbalskog kluba BIP je pre svega jedna čast i zadovoljstvo što posle ovakvog jednog lepog otvaranja i sigurno i reči koje je rekao trener fudbalskog kluba Iraklis Soluna, da ova dva istinska asa, istinska Čačanina negde u raju gledaju nas, posmatraju i sa zadovoljstvom konstatuju da smo na najbolji način pokazali i omogućili ljudima da ne zaborave njihova imena. Podatak da su na ovom turniru svojevremeno igrali i bili proglašavani za najbolje igrače, između ostalih Filip Janković i Luka Jović, svakako je bio motiv više za sve dečake. Na kraju će biti proglašeni najbolji, ali rezultat je ovdje u drugom planu. Sećanje na Cuneta i Toka mora da traje, poruka je svih učesnika.